Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo pretresli su imovinu Zorana Čegara, bivšeg načelnika sektora uniformisane policije Federalne uprave policije. Iz Sarajevskog kantonalnog tužilaštva rekli su da je riječ o sumnji na krivotvorenje isprave za kupovinu nekretnine na Nišićima, ali nije uhapšen. Centar za istraživačko novinarstvo ranije je izvještavao o imovini Zorana Čegara, gdje su se dotakli i posjeda na Nišićima. Radi se o jednom od najatraktivnijih u ovom kraju, odnosno bivšem imanju nekada uspješne sarajevske firme Volving, Mehmed Alije Žmirića, čiju imovinu je zbog neizmirenih dugova sud blokirao, a Čegar vidio šansu za jeftinu kupovinu. Vlasnik Volvinga tvrdio je da je Čegar nastupio uz indirektne prijetnje. Žmirić je nakon cjenkanja pristao da proda imanje Čegaru za 250.000 maraka, ali nisu potpisali ugovor, te je Žmirić tvrdio da mu je Čegar isplatio samo 50.000. Na snagu je u Federaciji stupio pravilnik o uslovima za posebne prostore za pušenje u smislu izuzetaka od zabrane pušenja. Propisano je između ostalog da prostor za pušenje u ugostiteljskim objektima mora biti uređen tako da iz njega nije moguć protok vazduha zagađenog duhanskim dimom u drugi prostor, da površina ne smije biti manja od 10 metara kvadratnih, te da ne smije zauzimati više od 20% ukupne površine uslužnog prostora, kao i da se u prostoru ne smije konzumirati hrana i da se iznad vrata prostora za pušenje mora nalaziti oznaka da se radi o prostoru za pušenje i da je štetno za zdravlje. Ministri odbrana zemalja članica NATO-a okupili su se u Briselu kako bi razgovarali o podršci Ukrajini. Pozabavit ćemo se hitnim potrebama za dodatnim zalihama, oružjem protuzračne odbrane te municijom, rekao je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg u oči samita. Očekuje da će ministri dogovoriti plan za sigurnosnu pomoć i obuku NATO-a za Ukrajinu. Upitan o isporuci sistema protuzračne odbrane Patriot Ukrajini, Stoltenberg je rekao da zemlje saveznice naporno rade na tom pitanju. Podsjetio je da su ranije ove godine kašnjenja u vojnoj podršci SAD-a i nekoliko evropskih saveznika napravila razliku na vojnom polju i omogućila Rusiji da potisne i zauzme više teritorije u Ukrajini. Također ćemo razgovarati o dugoročnom financijskom obećanju za koje očekujem da će se saveznički lideri dogovoriti na samitu NATO-a u julu. Mađarska neće biti dio financijskog obećanja, ali neće blokirati saveznike da napreduju s planom. Nastavit će da ispunjava sve svoje druge obaveze prema NATO-u. Cilj je minimizirati rizik od praznina i kašnjenja. Evropski sud pravde je presudio da Mađarska mora platiti 200 miliona eura zbog kršenja zakona Evropske unije o azilu. Navodi se da je Mađarska eksplicitno kršila pravila, a na svaki dan odgode plaćanja dodaje se milion eura. Novac će se od Mađara oduzeti kroz budžet Evropske unije, a ta sredstva su svakako bila zamrznuta zbog drugih problema na relaciji Brisel-Budimpešta. Mađarska se protivila promjenama u Evropskoj uniji u kontekstu azila i migracione politike generalno, a spor datira iz decembra 2020. kada je sud prvi put presudio da je Mađarska pod premijerom Viktorom Orbanom ograničila pristup osobama koje traže međunarodnu zaštitu u zemlji. Mađarske vlasti optužene su za nezakonito zadržavanje aplikanata u tranzitnim zonama, kršeći njihovo pravo da ostanu na nacionalnom teritoriju dok traje žalbeni proces zbog odbijene aplikacije. Kako je Mađarska ignorisala presudu iz 2020. Evropska komisija pokrenula je nove pravne sankcije, što je rezultiralo današnjom presudom. Ujedinjeni narodi objavili su da se 330.000 tona otpada nakupilo u ili u blizini naselja diljem pojasa Gaze pod izraelskim napadima, što predstavlja katastrofalne rizike za okoliš i zdravlje. Saopćeno je i da djeca svakodnevno kopaju po smeću, a ranije ovog mjeseca upozorili su da je rat u Gazi potpuno promijenio živote miliona Palestinaca i napravio veliku štetu okolišu o kojem ovise voda, čist zrak, hrana i sredstva za život. Izrael nastavlja brutalnu ofanzivu na pojas Gaze uprkos rezoluciji Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija, kojom se zahtijeva hitan prekid vatre. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini i ove godine nudi mogućnost žrtvovanja kurbana za vjernike koji nisu u prilici ovaj obred izvršiti u okviru domaćinstva. U okviru akcije prošle godine žrtvovano je više od 30.000 kurbana, a očekuje se da će ta brojka ove godine biti premašena. Islamska zajednica ima višedecenijsku praksu organizovanja žrtvovanja kurbana za potrebe obrazovnih ustanova i u humanitarne svrhe, a i ove godine je organizovala tradicionalnu akciju Kurbani 2024. Jedinstvena cijena kurbana iznosi 490 maraka. U prošloj godini više od 150 društveno korisnih organizacija, ustanova i institucija bili su korisnici kurbanskog mesa ne samo u danima Bajrama, već 365 dana, a i ove godine najveća količina mesa planirana je onima koji su u stanju potrebe. Svi građani koji žele uplatiti kurban u islamskoj zajednici, posljednji dan je 15. juli, do kada će uplate biti primane.